Prvog radnog dana ove nedelje lekari u Tijabarskoj ambulanti oborili su posle dužeg vremena rekord po broju pregleda na dnevnom nivou. Pomoć su zatražile 252 osobe. Dr. Marina Manić, portparol Doma zdravlja Pirot, kaže da smo u jeku sezone respiratornih infekcija, COVID-a, gripa, prehlada. Uglavnom se radi o virusnim infekcijama, znači imamo i COVID pozitivne, ali ne u tolikom broju, 10-15 COVID pozitivnih dnevno. Ono što je bitno da uglavnom dolaze zbog visokih temperatura, u zadnje vreme i sa temperaturom preko 39 do 40, pa su verovatno to simptomi gripa sa curenjem nosa, sa bolom u grlu, sa suvim kašljem koji duže traje. Takođe imamo i crevne infekcije, znači sa mučninom, gađanjem, povraćanjem i prolivom i obični nazebi koji idu bez temperature. Nagli pad temperature koji imamo posljednjih dana može nepovoljno uticati na pad imuniteta, kaže dr. Kamanić, i naglašava da niske temperature ipak mogu smanjiti intenzitet virusa koji su u cirkulaciji i nada se da će ovaj hladni talas malo smiriti situaciju. Tijabarska ambulanta u Pirotu i dalje radi u COVID sistemu. Svi oni sa simptomima ne samo COVID infekcije, već i svih ostalih respiratornih infekcija se javljaju upravo ovde. Inače, još jedno podsjećenje da će uskoro, tačnije početkom marta, se navršiti tačno 3 godine od proglašavanja epidemije koronavirusa u svetu i u Srbiji. Poštovanje osnovnih epidemioloških mera je potrebno i dalje. Mi imamo i Modernu i Pfizer bivalentnu vakcinu protiv COVID-a, tako da ja kažem, apelujem na sve osobe starije od 50 godina, na sve naše hronične bolesnike, na sve one koji imaju oslabljen imunitet, oni koji rade u zdravstvenim ustanovama, svi oni koji dolaze u kontakt sa velikim brojem ljudi, da dođu, da prime vakcinu, jer je dugo period prošao od one zadnje vakcine koju smo primili. Dobra vest je da će ekipe Doma zdravlja već od sutra početi sa terenskim radom i omogućiti građanima iz udaljenih sela da, ukoliko žele, prime vakcinu protiv COVID-a. Mi evo sutra imamo organizovanu vakcinaciju u Udruženju penzionera. Naredne nedelje imamo organizovanu vakcinaciju u romskom naselju. Narednih nedelja u planu je i obilazak sela Krupac, Temska, Sukovo. Dr. Kamanić ističe da će svoj terenski rad prilagođavati i zahtjevima koje mjesne zajednice upute Domu zdravlja.